pozivamo vas na veliki jesenski mega spektakl. Subota 15. listopada od 20 sati. Dvorana Stadthalle Dietikon Zürich. Jer u goste nam dolaze Parni Valjak i Željko Bebek. Spektakl koji ne smijete propustiti. Subota 15. listopada od 20 sati. Dobro nam došli. Ako ne možete zapamtiti, onda zapišite 15. listopad od 20 sati, dvorana Stadthalle Dietikon u Zürichu. Veliki jesenski mega spektakl sa Željkom Bebekom i Parnim Valjkom. Dobro nam došli!